A borba protiv korupcije i organizovanog kriminala jedan je od temeljnih zadataka države Crne Gore na njenom putu ka Evropskoj uniji. Koliko smo na tom putu odmakli, jesu li vidljivi rezultati te borbe, ovoga jutra razgovaramo sa našim gostom, a to je potpredsjednik vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju, gospodin Momo Koprivica. Dobro jutro i dobrodošli u naš studio. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i srdačan pozdrav vašim gledalcima. A ja moram da podsjetim naše gledalce da se u okviru teme jutra mogu uključiti na dobro poznat Viber broj telefona 068-838-353 i imaju priliku da našem gostu u studiju postave neko pitanje. Evo, kao što smo rekli u najavi, da je borba protiv korupcije i organizovanog kriminala bitan zadatak na tom putu Crne Gore ka Evropskoj uniji, generalno gledano, da je to jedan od najbitnijih zadataka. Kako ste vi zadovoljni borbom protiv kriminala, organizovanog kriminala i korupcije? Jesmo li napredovali u odnosu na neki, da kažem, prethodni period? Ostvarili smo ozbiljan napredak, iako javnost očekuje maksimalan stepen efikasnosti u dostizanju pravde. Rekao bih da je pravda najpouzdanije i najvažnije očekivanje naših građana, imajući u vidu trodecenijsku autoritarnu vladavinu bivšeg režima koja je, dakle, funkcionisala putem korupcije, i tako smo imali endemsku korupciju, što nije bila samo ocjena nas koji smo ovdje živjeli i svjedočili tome i borili se protiv toga, nego je to bila i ocjena i nalaz relevantnih međunarodnih institucija. Borba protiv korupcije je važna ne samo zbog evropskih integracija, a u vrhu je prioriteta koji se očekuju od Crne Gore, nego je potrebna i radi privrednog institucionalnog oporavka naše zemlje. Zato što je korupcija jedan višestruko štetan fenomen. Ne samo da je to negacija prava i pravde, negacija jednakosti pred zakonom, nego je ujedno i fenomen koji potkopava privredni rast. Naslijedili smo jedno teško stanje, suočili smo se sa brojnim naslijeđenim problemima u smislu disfunkcionalnih institucija, u smislu zarobljenog pravosuđa. I neophodno je bilo u ovoj prvoj fazi raditi na usposobljavanju sistema. Dakle, na jačanju sistemskih rešenja, na pročišćavanju sistema, kako bismo u narednoj fazi imali i u brojnim konkretnim slučajevima, na primjeru, djelovanje pravne države. I koliko smo daleko od te faze o kojoj sada pričamo? Rekao bih da smo na dobrom putu, iako je pred nama mukotrpan posao. Naslage korupcijskog djelovanja i njihove posljedice su veoma duboke i veoma izražene u Crnoj Gori. Borba protiv korupcije i proces koji ne staje u razvijenim državama je, dakle, postoji da jedan izražen stepen korupcije. Rekao bih čak i da sa demokratizacijom društva, a imamo tu situaciju nakon 30. augusta, se obično korupcija sa visokog nivoa spušta, i ako nemamo jake funkcionalne institucije, prijeti jedan fenomen decentralizacije korupcije, da razni službenici, inspektori, nezavisno od bilo kakvog uticaja, uzimaju stvar u svoje ruke i upuštaju se u korupciju. I zato smo mi usvojili u junu ove godine strategiju za borbu protiv korupcije za period 2024-2028. To je jedan sveobuhvatan, vrlo sadržajan dokument. Podsjećanja radi, Crna Gora 10 godina nije imala važeću strategiju za borbu protiv korupcije, što je ozbiljan nedostatak, što govori da nije antikorupcijska politika bila prioritet, da se nije znao jasan pravac. Da li to dovelo do takvog stanja ranije? To je jedan od razloga. Rekao bi da je jedan od važnih razloga, ali je to govorilo i o odsustvu političke volje da se rešavanju tog problema pristupa i da se preuzmu jasne obaveze, pa da onda i javnost, i domaća, i međunarodna procjenjuje šta je urađeno od onoga što je definisano strategijom. Također, ta strategija je, radio je moj kabinet na njoj i Nacionalni savjet za borbu protiv korupcije, vlada je usvojila. Ona je bila značajna i za dobijanje IBAR-a, jedna od obaveza iz pregovaračkog procesa. I rekao bih da smo skoro i dobili izvještaj GRECO. O njemu se u neku ruku manipulisalo i možda ne bi bilo loše da neke stvari se samo tu naglase. Kada je vlada 44. počela svoj mandat, ni jedna preporuka za prethodni godinu i po nije bila ispunjena. I ono što je ispunjeno za ovih, za 6,5 mjeseci, jer se evaluacija završavala 17. maja, sve je urađeno aktivnostima
44. vlade. Imamo dakle tri potpuno sprovedene preporuke, 11 djelimično i 8 je ostalo nerealizovano. Ali, ta izvještaj je zaključen 17. maja. Dakle, mi smo početkom juna usvojili i strategiju i zakonodavstvo o značaju za IBAR. Dakle, u tome ste dobro upoznati kao i vaša javnost. I onda to nije do kraja evaluirano. Tako da je bila evaluacija negdje polovinom juna, imali bismo još jedan set ispunjenih preporuka. U svakom slučaju i po tome smo ispred određenih zemalja u regionu po stepenu realizacije preporuka, ispred i Sjeverne Makedonije, Hrvatske, koja je članica Europske unije, Srbije, i ispred brojnih zemalja Europske unije, kao što su Belgija, Danska, Francuska, Njemačka, Malta, Poljska, Slovačka, Slovenija, Španija, Švedska, Mađarska, Finska. Dakle, to govori o jednom ozbiljnom naporu iza ovih prethodnih 7-8 mjeseci do te finalne evaluacije, da se radi na jačanju ukupnog antikorupcijskog okvira. I vjerujem kada se stvari sistemski postave, da će biti punih efekata. Naravno, tužilaštvo je radilo svoj posao. Bilo je priče da će sa izborom 44. vlade stati borba protiv korupcije, protiv krijumčarenja. Imamo situaciju da su, dakle, da je napravljena jedna rekordna zapljena u krijumčarenih cigareta u Luci Bar od strane uprave carina, zatim je i direktor policije zbog šverca cigareta uhapšen, da dio kriminalne grupacije oko Bemaxa koja je razarala ovo društvo je također procesuiran, i to su ozbiljni niz policijskih i carinskih službenika. I ono što bih također naglasio jeste da smo konačno usvojili i pravilnik o kontroli životnog stila i imovine policijskih službenika, što je jedan mehanizam za borbu protiv korupcije i u policiji, jer borba protiv korupcije, jačanje antikorupcijskog okvira podrazumijeva jedan širok dijapazon mjera, jer je korupcija u Crnoj Gori bila sveobuhvatna i široko rasprostranjena. I zato treba, i zato smo predvidjeli posebne mjere i za policiju i za carinu, od digitalizacije Luke Bar, zatim urbanizam, e-građevinske dozvole, širok repertoar mjera u brojnim oblastima kako bismo iskorijenili korupciju i kako bi naš građanin imao pravo na život u svijetu bez korupcije. A to znači pravo na sigurnost, pravo na predvidivost. Evo, ja ću vas pitati, pomenuli ste šverc cigareta i to. Prije par dana su gotovo svi mediji u Crnoj Gori prenijeli tu, da kažem, vijest i pominjanje nikšićkog biznismena Dake Davidovića. Čini se prvi put onako direktno je pomenut kada je u pitanju šverc cigareta. Šta imate da kažete? To lice se nalazi na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Naravno, naši organi dobro prate i djelovanje svih lica koja se upuštaju u krijumčarenje i šverc cigareta, i nijedno lice, pa ni on, neće biti izuzeto od djelovanja pravne države. Mislim da je to jedan fenomen prisutan još od 90. godina, kada su brojni privilegovani pojedinci, zahvaljujući vezama sa državom, zahvaljujući učešću u državnom projektu krijumčarenja i šverca cigareta, stekli enormno bogatstvo i htjeli su neki od njih, poput pomenutog lica, da i nakon 30. augusta nastave neke procese. Pa nije se narod u Crnoj Gori borio da bi neko drugi nastavio ono što su prethodnici radili, nego da toga više nema. Da nema ni rušenja ugleda naše države, da nema ni rušenja budžeta naše države i da nema privilegovanih pojedinaca. Nažalost, bili su funkcionera i prethodne vlade, 43. vlade, koji su se upustili u to krijumčarenje. I to je, kako sam rekao, i moralno i politički poražavajuće. Posebno moralno, zato što smo na krilima građana koji su željeli promjene, koji su željeli razbijanje političke moći koja je dovela do krijumčarenja i šverca cigareta, došli na poziciju odlučivanja nakon 30. augusta. I utoliko je veća moralna obaveza onih koji su došli nakon 30. augusta da prekinu sa tim praksama. Evo, imamo, da pomenemo, procese u pravosuđu koji dugo traju, zatim puštanje pojedinih osoba kao što je sin Vesne Medenice, Miloš Medenice. Kako vi to komentarišete i koliko je to dobro za državu Crnu Goru? Odgovor je tu sasvim jasan. To nije nimalo dobro. I upravo stanje u pravosuđu govori o kakvim se problemima
koji su naslijeđeni radi i šta, i sa čim se sve suočavamo. Djeluje li ponekad da je SDT usamljen u toj borbi, barem onako kada se pogleda iz nekog, da kažem, ugla građanina? Razumijem za takvu percepciju, razumijem takvu percepciju i rekao bih da je zaista specijalno državno tužilaštvo jedan od vodećih činilaca u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala i mi smo preduzeli niz aktivnosti i projekata da se obezbijedi maksimalna podrška radu specijalnog državnog tužilaštva u smislu da se stara zgrada vlade prilagodi za potrebe specijalnog državnog tužilaštva i tu je 44. vlada napravila ozbiljne pomake i taj proces ubrzano teče. Svi rokovi, sve aktivnosti su ispunjene i sada se dakle vrše određeni aktivnosti u toj finalnoj adaptaciji za potrebe specijalnog državnog tužilaštva. Također se radi i na povezivanju svih baza podataka, što je preduslov za provođenje prije svega finansijskih istraga i radit ćemo na nabavljanju i nove tehnologije, moderne informacione tehnologije. Bez toga nema borbe, dakle, protiv korupcije i organizovanog kriminala u savremenom trenutku. Stanje u pravosuđu je bilo poražavajuće. Svjedoci smo i na osnovu ovih Skype prepiski onoga o čemu smo govorili godinama, pa i decenijama. Vidimo, dakle, kakvi su pritisci vladali unutar pravosuđa, da je unutar pravosuđa uspostavljena bila vladavina straha i vladavina strahom. Sudije nisu odlučivale po ustavu, brojne sudije, da se ispravim ipak i u tom prošlom vremenu jedan značajan broj sudija je časno radio svoj posao, ali jedan veliki broj sudija nije radio po ustavu i zakonu, nego po nalogu ili Vesne Medenice ili po nalogu nekog drugog centra moći. Jesu li da li se to danas sudije promijenilo? Da, je li se promijenilo? Jesu li oni dalje u sistemu ili ovako, ili dakle, kao prvo imamo ograničavajući faktor za korijenite promjene unutar pravosuđa, a to je ustavom propisana stalnost sudijskih i tužilačkih funkcija. Međutim, dosta toga je promijenjeno. Ako sjećate, u oktobru 2020. godine moja malenkost i sadašnji ministar odbrane, gospodin Krapović, tada poslanici, obojica podnijeli smo jednu inicijativu Sudskom i tužilačkom savjetu da se utvrdi prestanak funkcija sudijama zbog ispunjenja uslova za starosnu penziju. I ta borba traje do danas, ali je, zahvaljujući i insistiranju na tom, na primjeni Ustava i kasniji reformisani sudski savjet doveo do toga da je više desetina sudija u skladu sa Ustavom otišlo sa funkcije. I to je bio jedan mini vetting. Ali u svakom slučaju, dakle, neophodan je jedan vid provjere integriteta, dakle, pravosudnih zvaničnika, kako bismo se oslobodili nedostojnih kadrova iz pravosuđa i da se stvaraju sistemske pretpostavke za jačanje efikasnosti u funkcionisanju pravosuđa, jer ako nemamo nezavisno i efikasno pravosuđe, bit će potkopane sve druge reforme koje sprovode i druge grane vlasti. A u pravu ste i oko neefikasnosti brojnih postupaka. Reću vam da prema izvještaju OEPS-a, od podizanja optužnice do prvog produktivnog ročišta u slučajevima organizovanog kriminala, odnosno korupcije, protiče 28, odnosno 19 mjeseci. I to govori koliko su kakvi su, dakle, kapaciteti i kakvo je postupanje od strane pravosuđa. Koliko ali, su zapravo i dugi sami. Tako je, ali ipak stvari se tu mijenjaju. To su složeni procesi, zapušteno stanje se ne može preko noći izliječiti, ali najvažnije je da postoji, dakle, politička volja i vjerujem da ćemo upravo u narednom periodu kada i počnu davati svoj rezultat ove sistemske promjene i sistemske mjere koje smo realizovali, doći do što potpunijih efekata. Podsjećanje radi o stanju u pravosuđu, najbolje, kakvo je stanje u pravosuđu bilo, najbolje govori činjenica da imamo uhapšenog i predsjednika Privrednog suda, predsjednicu Vrhovnog suda. Ali evo, neki od tih ljudi se puštaju na slobodu. Šta nam to govori? To govori o tim elementima pravosuđa koji nisu još dovoljno reformisani. I to predstavlja jedan koji su veliki izazov. Jeste, upravo to. I oni, dakle, i oni pokušavaju na sve načine da se tu zadrže. I ova grupa bivših pravosudnih zvaničnika kojima je prestala funkcija zbog ispunjenja uslova za starosnu penziju,
sada pokušava i preko Vrhovnog i preko Ustavnog suda da se putem ustavnih žalbi vrati. A u Ustavnom sudu za nekoliko sudija su se stekli uslovi za prestanak funkcije. I sada oni odlučuju o žalbama onih u čijoj se istoj poziciji nalaze. Dakle, svojevrstan konflikt interesa. I to su ti trzaji snažni te pravosudne hobotnice da se tu čuva. Da se očuva, da nastavi, da funkcioniše, da pogoduje ovom ili onom centru. Je li lako izboriti se sa tom hobotnicom, kako kažete? Nije jednostavno, ali nam je to obavezno. Da li je nemoguće? Moramo se izboriti. Nije nemoguće. Naprotiv, to je vrlo moguće. Treba snažna politička volja i treba dosta rada uz puno poštovanje ustavnih principa i uz puno poštovanje onih preporuka međunarodnih institucija. To nam pozicija kandidata za članstvo u Europskoj uniji, najvjerojatnije prve naredne članice Europske unije, i nalaže. Ali to nije nemoguć proces, nego je to proces koji zahtijeva ozbiljnu političku volju i ona postoji i zahtijeva jedan mukotrpan rad. To je opet ohrabrujuće za naše gledaoce da čuju da nije nemoguće. Tako je. Evo, imamo, kada već govorimo o gledaocima, i pitanja nekoliko koja su nam stigla. Pozdrav i pitanje za vašeg gosta bi bilo: kako mislite da izađete na kraj sa kriminalom i korupcijom sa postojećim kadrom policije? Je li, po vašem mišljenju, i u tome je problematika, i da li se nešto mijenja na tome? I upravo tu postoje ozbiljni problem i tu su postojale ekspoziture moći, podsjećanja radi. Kroz zloupotrebu policije se vrši obračun između dva kriminalna klana. Dakle, policija je stavljena bila u službu jednog klana za vrijeme Zorana Lazovića i tako da su se izloupotrebljavali čak i neki međunarodni instrumenti, plave potjernice i tako dalje, da se detektuju po Evropi kuda se kreću pripadnici drugog klana, da se oni onda provjeravaju od strane policija tih zemalja, a da na bazi tih podataka onda djeluju ubice ovog povlašćenog klana. Dakle, postoje naslage i korupcije i kriminala i sa njima se treba sistemski boriti. I upravo zato i podsjećam i vašeg cijenjenog gledaoca da je uspostavljen ovaj normativni okvir za kontrolu životnog stila i prihoda i imovine policijskih službenika. I to će biti jedan važan mehanizam za pročišćenje te službe, dakle policije, i neophodno je svakako dalje kadrovsko jačanje, jer Crnoj Gori nedostaje ozbiljan kadrovski kapacitet kada je u pitanju policije. To su, rekao bih, dva važna kanala za djelovanje, za pročišćenje i oporavak policije, kako bi ona bila snažan instrument za borbu protiv korupcije i kriminala, podsjećanja radi. Dakle, tužilaštvo samo goni počinioce krivičnih djela, druge institucije treba da rade na otkrivanju. Evo, ja bih da pomenemo i krovnu instituciju kada je u pitanju borba protiv korupcije, odnosno Agenciju za sprečavanje korupcije, koja trenutno ima problema sa funkcionisanjem. Znamo da je Jelena Perović, direktorica ASK-a, smijenjena, nedavno i hapšena. Kako vi to komentarišete? Konačno dolazi do izvjesne konsolidacije i stvaranja pretpostavki za oporavak Agencije za sprečavanje korupcije. Kao što znate, godinu dana nije imala savjet, što je važan i kontrolni mehanizam i važan mehanizam za ostvarivanje i transparentnosti i odgovornosti u toj instituciji. Izabran je novi savjet, novi predsjednik i zamjenik predsjednika, i oni su sada izabrali i vršioca dužnosti, kojem čestitam i želim da uspješno obavlja svoju funkciju, i vjerujem da ćemo dakle i sarađivati uz puno poštovanje nezavisnosti te institucije, jer Agencija za sprečavanje korupcije treba da stvori svima dakle snažne podsticaje da poštuju pravo, da odbace koruptivne obrasce, i funkcioneri vlasti su u najvećoj obavezi u tom smislu, i to moramo biti otvoreni potpuno naglasiti, da bismo promovisali određene standarde i da bi pravo zaživjelo u praksi. Konačno, taj zakon o sprečavanju korupcije najviše se i tiče ograničenja nametanja ograničenja javnim funkcionerima, a najviše javnih funkcionera iz redova vlasti. Stanje u toj instituciji je bilo dosta loše, i rekao bih, uz ovu činjenicu da prethodna vlada nije donijela ni jedan zakonski propis i ni jedan strateški dokument od značaja za
poglavlja 23 i 24, tako je i stanje u Agenciji za sprečavanje korupcije uzroci nekih loših ocjena u međunarodnim izvještajima. Kao što znate, osposobljena je budžetska inspekcija Ministarstva financija i to je jedno značajno dostignuće 44. vlade i upravo je zahvaljujući njenom radu i njenim nalazima otkriveno i set nepravilnosti i zloupotreba u Agenciji za sprečavanje korupcije na osnovu čega je procesuirana bivša direktorica Perović. Tako da vidite da ovi mehanizmi... Kada je u pitanju gospođa Perović, evo, radi građana i javnosti? Taj slučaj je sada pred pravosuđem i ja ne bih da tu, dakle, bilo što činim ili izjavljujem što bi moglo da se shvati kao uticaj na pravosuđe. Izvršna vlast je, kažem opet, kroz jačanje jednog sistemskog mehanizma, to je budžetska inspekcija, otkrila te nepravilnosti i procesuirala. I danas imamo epilog koji imamo. I to je ono što sam vam govorio. Jačanje sistemskih mehanizama da se urede, da se osposobe, da se oslobode, daje u drugoj fazi konkretne rezultate. Trebali su mjeseci i mjeseci da se osposobi budžetska inspekcija, da se dobro uredi, da se aktivira, da se oslobodi i onda ona u drugoj fazi daje rezultate. Niko neće postići održive rezultate u borbi protiv korupcije i kriminalu ako ne radi na definisanju, na uređenju, potpunom, koherentnom uređenju sistemskih mehanizama. Sve ostalo je marketing. I traje možda i kraće nego onaj koji vrši taj marketing. Zato su potrebna sistemska rješenja koja će danas slijedi i neka buduća vlast. I u koja će građani da imaju povjerenje i od koji će da imaju očekivanje da će dati rezultat u toj borbi. Često se u javnosti pominje i taj zakon o porijeklu imovine. Komentare čujemo sa raznih strana. Evo, da nam vi kažete zapravo kakav model je najbolji i šta bi bilo trenutno najbolje za Crnu Goru? Apsolutno razumijem javnost koja želi taj zakon i rekao bih da je to jedan od najvažnijih zakona koje javnost očekuje. I zbog pravde, ali i zbog onemogućavanja nosilaca kriminalnih aktivnosti da u buduće se bave kriminalom, jer je nelegalna imovina kapital za buduće kriminalne aktivnosti. I sam, dakle, najviše potenciram donošenje upravo tog zakona o porijeklu imovine. Postojeći model je djelimično poboljšan u junu, ali to nije naš krajnji cilj. To je jedno privremeno rješenje. Krajnji cilj je definisan strategijom za borbu protiv korupcije o kojoj sam prije govorio, a ona predviđa građansko-pravni model oduzimanja nelegalno stečene imovine. I da bih pojasnio građanima, rekao bih sljedeće. Postojeći model je takozvani krivični model i tu je trajno oduzimanje imovine uslovljeno krivičnim postupkom i zasniva se na pravosnažnoj osudi. Krivičnoj osudi. Dakle, ukoliko je taj postupak krivični dug, a znamo zbog svih razloga zbog kojih može biti dug, onda i finansijska istraga dugo traje, čeka se na oduzimanje imovine ili se njome upravlja, pa se povrijede i prava tih lica, a ne ostvari se konačan efekat itd. Neophodan nam je, dakle, građansko-pravni model oduzimanja imovine, a to znači da se u određenoj fazi postupka razdvajaju krivični postupak protiv lica koje je počinilo krivično djelo ili za koje se osnovano sumnja da je počinilo krivično djelo i postupak prema imovini. Dakle, da onda ne zavisi od onih krivično-procesnih standarda, osude i sličnog, postupak oduzimanja imovine, ali i da se teret dokazivanja prebaci sa države na lice, na imaoca odnosno vlasnika te imovine, da ono dokaže zakonito porijeklo svoje imovine. I mislim da je to jedan efektan i efikasan model, ali nam treba osposobljavanje sistema i to je naš prioritet i siguran sam da ćemo u skorijem periodu imati na bazi analiza, na bazi onoga što je do sada rađeno, na bazi uporednih iskustava, upravo takav zakon i rekao bih da svakako i
novi ministar pravde je čovjek sa respektabilnim i praktičnim i teorijskim znanjem i to nam je ovaj zajednički prioritet. I Crna Gora bez tog zakona o porijeklu imovine, koji podrazumijeva građansko-pravni model, neće imati efikasne istrage, neće imati efikasnu borbu protiv korupcije i kriminala i neće doći do pravde. I zato nam je to jedna od najvažnijih obaveza i radimo na tome. Ko bi trebao zapravo da kažem da se najviše plaši jednog takvog zakona? Svi oni koji nisu uživjeli od svog rada, svi oni koji su u bezakonju nalazili šansu i svi oni koji nisu ostvarivali svoje ciljeve putem prava i u okviru prava. I tu je vrlo važno da se definišu jasni i jaki mehanizmi. Znamo tačno šta je neophodno Crnoj Gori, gdje su izazovi i radit ćemo na tome da taj zakon bude što efektniji i naravno usaglašen sa međunarodnim standardima. Da. Evo, za kraj da iskoristimo priliku svakako kada ste već gost u našem studiju da pitamo i za jednu da kažem političku temu koja je ovih dana bila, koja se provlačila kroz medije, vezana je za predstojeće izbore. Pominje se ta, da kažem, koalicija demokrata i pokreta Evropa. Sad, evo da nam vi kažete ovako iz prve ruke šta ima po tom pitanju. Pa tu se vode pregovori i svakako, dakle, da kao ozbiljni politički subjekti poštuju sve procedure i ono što bih rekao da svakako je prirodno da ima dosta prirodnih elemenata za tu koaliciju i taj savez, a svakako će konačnu riječ dati odbori lokalni koji vode te pregovore oko svih detalja. Eto, to je to. Otprilike, mislim da smo pretresli. Došli smo do kraja. Vama hvala što ste bili na našem studiju. Hvala i vama, bilo mi je čast i zadovoljstvo. Idemo na kratke reklame pa se vraćamo u studiju da čujemo najvažnije vijesti.